Naš duhovni odgoj. Veličina svih srca je ista, ali je veličina duhovnosti koja se nalazi u njima sasvim različita. Naš duhovni odgoj. Život je isprepletan periodima zdravlja i bolesti. Kod nekoga je više jednog, a kod nekoga drugog. Iako je bolest jedna vrsta poteškoće i iskušenja za onoga koji je u tom stanju, to je ujedno i prilika da se on strpljivim ponašanjem očisti od bar nekih grijeha, ali i onima koji ga posjete, to je prilika da zasluže nagradu zbog posjete bolesniku. O bolesti i načinu posjete bolesniku danas nam govori Halil Mehanović, profesor u Behrambegovoj medresi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Vjernik u svakom momentu svoga života mora biti svjestan blagodati koje mu je Allah Želešanhu podario i na njima mu zahvaljivati. Jer sve što imamo od blagodati, kako kaže časni Kur'an, od Allaha je. I one se ne mogu izbrojati. Jedna od najvećih blagodati nakon upute jeste blagodat zdravlja. Blagodat zdravlja, kao u ostalom i sve druge blagodati, ne znaju cijeniti u potpunosti osim onih koji su tu blagodat izgubili i koji su je lišeni. Jedna izreka kaže: zdravlje je kruna na glavi zdravih koji ne znaju cijeniti osim bolesni. Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ni'metani magbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal farag. U dvije blagodati se zavaravaju mnogi ljudi, zdravlju i slobodnom vremenu. Budući da je zdravlje jedna od najvećih blagodati, naša je obaveza, a ujedno i znak potpunosti vjerovanja, da se zahvaljujemo Allahu Želešanuhu na ovoj blagodati i da je čuvamo. Zahvaljivanje Allahu je najveća dova, a to su ujedno i prve riječi koje je izrekao otac ljudskog roda Adem alejhi selam kada mu je Allah Želešanuhu udahnuo dušu. Ne zaboravimo da svakodnevno tražimo od Allaha Želešanuhu u dovi zdravlje, kao što je to učinio naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a jedan dio njegove dove glasi: Allahumma mati'na bi esma'ina wa absarina wa kuvatina ma ahjejtena. Gospodaru naš, sačuvaj nam blagodat sluha, blagodat vida i blagodat snage tijela sve dok smo živi. Zatim: Allahumma afini fi bedeni, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ent. Gospodaru moj, sačuvaj moje tijelo od nevolja i bolesti, sačuvaj moj sluh i moj vid, nema drugog Boga osim tebe. Kad musliman vidi osobu koja ima neki nedostatak ili bolest, zahvalit će Allahu Želešanuhu koji ga je sačuvao te kušnje i izgovoriti: Alhamdulillahillazi afani mimma ibtalake bihi wa faddalani ala kathirin mimmen halaka tafdila. Hvala Allahu Želešanuhu koji me sačuvao onoga čime je tebe iskušao i zaista me odlikovao iznad mnogih njegovih stvorenja. Kada prouči ovu dovu, može se nadati da će njega slična kušnja i bolest zaobići. Vjernik je dužan da čuva zdravlje i ne ugrožava ga, kao što to čine mnogi konzumirajući alkohol, drogu,
zabranjene jela, kao što to čine oni koji stupaju u haram, zabranjene intimne odnose sa osobama koje su islamom zabranjene. Ako vjernika zadesi bolest, dužan je da se liječi, jer kako kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Allah dželešanuhu nije dao ni jednu bolest, a da za nju nije dao lijeka osim smrti. Vjernik ne smije priželjkivati smrt zbog bolesti koja ga zadesi, već se u strpljivosti tražiti Allahovu dželešanuhu nagradu i izlazak iz nevolje, jer je to Muhammed sallallahu alejhi ve sellem zabranio, ali će učiti dovu: Allahumma ahini ma kanatil hayatu khayran li wa tawaffani idha kanatil wafatu khayran li. Gospodaru moj, ostavi me u životu ako je za mene bolje da živim, a usmrti me ako je smrt za mene bolja. Allah dželešanuhu je dao bolest kao kušnju ljudima i priliku da budu očišćeni od grijeha ako strpljivo podnose odredbu koju im je namijenio Allah dželešanuhu i ako se ne žale na tu svoju sudbinu i odredbu. Muhammed a.s. je rekao da su poslanici bivali kušani najvećim kušnjama, a zatim iza njih dolaze pojačini kušnji, oni koji su najjačeg imana i tako redom. Allah dželešanuhu je iskušao Ejuba a.s. pa je izgubio bogatstvo koje je imao, djecu i prijatelje. Pogodila ga je bolest koja se odrazila na cijelo njegovo tijelo osim jezika i srca, tako da je sve vrijeme spominjao Allaha dželešanuhu i zahvaljivao mu. Uz njega je ostala jedino njegova supruga i dvojica njegovih prijatelja, od kojih je jedan ipak jednom prilikom rekao: mora da je Ejub teško zgriješio jer ga bolest ne napušta 18 godina. Možda je u ovome odgovor kako ima ljudi koji, one koji su pokorni Allahu dželešanuhu, koji klanjaju, poste, čine ono što im Allah dželešanuhu zapovijeda, kažu: eto, klanja, posti, obavio hadž i opet ga zadesila takva nevolja. Džaba mu što klanja i ide u džamiju. Mora da on kod sebe ima kakvih loših radnji i grijeha. Eto, i Ejubu a.s. su kazali isto tako, i to mu je rekao jedan od dvojice ljudi koji su ostali uz njega, a svi ostali nisu mogli da prihvate činjenicu da Allah dželešanuhu daje svome poslaniku tešku bolest tako dug period. Zatim mu Allah dželešanuhu daje ozdravljenje, bogatstvo, porod i još više nego što je imao prije bolesti. Wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-dur wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min 'indina wa dhikra lil 'abidin. I Ejubu se, kada je gospodaru svome zavapio: mene je nevolja snašla, a ti si od milostivih najmilostiviji, odazva smo i nevolju mu koja ga je morila otkloni smo i vrati smo mu milošću našom čeljad njegovu i uz njih još toliko i da bude pouka onima koji se nama klanjaju. Sura Al-Anbiya 83. i 84. ajet. Allah dželešanuhu je iskušao Ejuba a.s. bolešću kako bi mu podigao stepen i dao nagradu za strpljivost. On je uzor svima onima koje zadesi bolest, kako da se ponašaju u tim trenucima. Da se u tim teškim momentima obraćaju Allahu, da strpljivo podnose kušnju i mole ga za rješenje tegoba i ozdravljenje. Kako će postupiti osobe koje se nalaze u okruženju bolesnika? Suosjećat će sa bolesnikom, a ne zlurado komentarisati kako je njegova bolest zbog neke njegove zasluge, kao što to vrlo često čujemo, a što je doživio i sam poslanik Ejub a.s. Vjernik će u svojim dovama tražiti izlječenje za sve bolesne, a posebno za dotičnog bolesnika kojeg posjećuje. Posjetiti bolesnika je veliko dobro djelo,
a oni koji ne posjećuju bolesne prijatelje, rodbinu i poznanike, uskraćeni su velike Allahove dželešanuhu nagrade. To se jasno navodi u hadisi kudsi koji glasi: Ebu Hurajre prenosi da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allah dželešanuhu će reći na sudnjem danu: Sine Ademov, razbolio sam se, a ti me nisi obišao. On će reći: Gospodaru moj, kako da te obiđem kad si ti stvoritelj svjetova? Reći će mu: Zar nisi znao da se taj i taj čovjek razbolio, a ti ga nisi obišao, a da si ga obišao, našao bi mene kod njega. Prilikom posjete bolesniku, posjetitelj će se pridržavati pravila koja su izvedena iz učenja islama kao i same prakse. Da zatraži dozvolu da može posjetiti bolesnika, da se pridržava termina posjete ako je bolesnik u bolnici, da ne ostaje dugo u bolnici, naročito ako ima još posjetilaca, kako se ne bi stvarala gužva kod bolesnika, da posjeta ne prolazi više od 5-6 minuta ako je velika gužva ili 20-ak ako nema nikoga. Ne bi trebalo da ide velika skupina u zajedničku posjetu, a najbolje bi bilo da idu po dvije osobe. Da posjetioci ne razgovaraju povišenim glasom, već tiho. Da ne nose hranu koja može naškoditi bolesniku. Da izaberu pogodno vrijeme za posjetu. Da posjetilac pokaže interesovanje za stanje bolesnika i da bude odmjeren u govoru. Zatim da uputi dovu Allahu dželešanuhu za njegovo što brže ozdravljenje i da ne preuveličava bolest, već da je relativizira, što će imati pozitivan učinak na ozdravljenje bolesnika, podići mu moral i postaći ga na strpljivost u ispitu koji mu je Allah dželešanuhu dao. Također, bilo bi dobro da u gradu u kojem ima bolnica postoje aktivisti koji u saradnji sa mežlisima i nekim drugim organizacijama mogu posjećivati bolesnike u bolnici i ukazati im jedan vid pažnje i pomoći. To se posebno nameće u slučaju kada imamo bolesnike iz udaljenih dijelova zemlje i kada im ne mogu redovno dolaziti najbliže u posjetu, ili ako bolesnik nema nekoga ko će ga posjetiti, a postoji neka potreba koju mu mogu ispuniti ovi aktivisti sa nekim skromnim budžetom, kao što je kupovina najpotrebnijih higijenskih sredstava ili nečeg drugog što treba bolesniku za vrijeme boravka u bolnici, a isto mu ne može osigurati bolnica i slično. Ipak, interesovanje za bolesnika, razgovor i dova je nešto što je najvažnije što možemo ponuditi bolesniku prilikom posjete. Molimo Allaha dželešanuhu da nas sačuva svih kušnji, a posebno teških bolesti. A ako nas iskuša bolešću, molimo ga da nam podari snagu vjere i sabur Ejuba alejselam i da nam poveća time stepene kod njega. Amin, ja rabbel alamin. Cijenjeni slušaoci Radija Bir, o bolesti i načinu posjete bolesniku danas nam je govorio Halil Mehanović, profesor u Behrambegovoj medresi. Pripremila Amina Đulović.